Sanja Burić bila je redovna profesorica na predmetu pokret na Akademiji scenskih umjetnosti u Sarajevu od 2018. do 2020. godine i prorektor za umjetnost na Univerzitetu u Sarajevu. Njenim odlaskom Akademija je izgubila marljivu i predanu kolegicu, istaknuto je na komemoraciji. Školujući se u Sarajevu i Parizu, svojim znanjem i zalaganjem, dala je ogroman doprinos razvoju bosansko-hercegovačkog teatra i kao glumica i kao saradnik za scenski pokret. Tvojim odlaskom Akademija je izgubila puno više nego što u ovom trenutku možemo shvatiti i razumjeti, kao i univerzitet, kao i društvo u cjelini. Sanja Burić ostaće zapamćena i po ulogama koje je ostvarila u brojnim televizijskim i filmskim ostvarenjima. Crna hronika, Grbavica, Dobro uštimani mrtvaci, Viza za budućnost, Kod Amidže Idriza, Na putu, Teško je biti fin, Ljeto u Zlatnoj dolini, Pun mjesec. Istinska umjetnica, istraživač. Bila je na neobičan način istovremeno i učenik i učitelj, najbolji. Ostvarila je značajne uloge i na teatarskim daskama, djelovala je u Narodnom pozorištu Sarajevo, Kamernom teatru 55, na otvorenoj sceni Obala, u Bosanskom narodnom pozorištu Zenica, Pozorištu mladih Sarajevo. Posljednji ispraćaj Sanje Burić obavljen je na gradskom groblju Vlakova.